Vijest o smrti dvije bebe u Osijeku odjeknula je hrvatskom, riječ o prerano rođenim blizancima, dječaku i djevojčici koji su uz druge teške komorbiditete zbog preranog rođenja imali i koronavirus, kažu iz osječke bolnice. Radi se o blizanačkoj trudnoći koja je bila dovršena u 28. tjednu zbog komplikacija u trudnoći. Već sama ta činjenica je dovoljna da se mogu razviti dodatne komplikacije kod tako rano rođene djece. Kod njih je dokazani COVID, što je samo pridonijelo, nažalost, ovom lošim ishodu. Bebe su rođene carskim rezom prije nekoliko dana s težinom tek iznad 1 kg, a njihova majka, koja je to prva i teško ostvarena trudnoća, na porod je došla pozitivna na COVID-19. U osječkoj bolnici do sada nisu imali takvih slučajeva, ali je, kažu, moguće da i tek rođene bebe imaju koronavirus. Ili se radi o zarazi neposredno nakon poroda, ili što je vjerojatnije o prijenosu virusa preko placente, preko posteljice. Tako da to nije ništa neuobičajeno. Jučerašnji dan u osječkom KBC-u možda je jedan od najtežih od početka pandemije. Samo od koronavirusa i s koronavirusom preminulo je 9 osoba, od kojih su 8 s područja Osječko-baranjske županije, 6 u dobi od 47 do 91 godine. Mi se u ovom trenutku nalazimo po svim brojkama na vrhuncu ovog trećeg vala, govorimo o KBC-u Osijek. U ovom trenutku imamo 111 hospitaliziranih bolesnika, od toga 32 bolesnika na respiratoru. Taj broj je nešto manji nego u onom drugom valu. Tome je vjerojatno pridonijelo i činjenica da je već dosta ljudi preboljelo koronu, jedan dio je cijepljen, ali bez obzira na to, ove brojke su i dalje jako, jako velike. Bilježimo ono isto što i drugi bolnički centri, radi se o tome da se radi o nešto nižoj dobi bolesnika, gdje se komplikacije kad se razvijaju nešto brže. Inače, u Kliničkom bolničkom centru Osijek i Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije u odnosu na dan ranije za područje Osječko-baranjske županije testirano je 317 uzoraka, od kojih je 58 bilo pozitivno na koronavirus. Sa šireg područja Osijeka su 24 novo pozitivne osobe, 6 ih je iz Čepina, 4 iz Darde, a po 3 iz Valpova, Belog Manastira i Donjeg Miholjca, izvijestio je među ostalim županijski stožer.